Dobro, evo nas u 24. zadatku. Imamo 4 vektora. Ja sam bio sam stepeni samo. Imamo puno stepeni smo raz podići. 4 vektora, R1, R2, R3, R4. I sad, on ima amplitudu 6, bilo čega. Znači, podolimo 38 stepeni, ono su na x osu. I ovo, znači, ovaj pregleda, kako već da ga zovem. Tu je ugao pod kojim sam... Evo, zašto? Zdravljeno se radom, zato što ne stepeni, co je uvijek ugao. 73 stepeni je odnos na x-osu, 731, što su stepeni u odnosu na x-osu. I treba je odrediti koliko je rezultatni vektor. E sad, ja ne bih crtao ono sve bez veze na x i na y-osu. Ja ću ovdje direktno formulu iskoristiti za r od x. Evo ako. Znači, x komponente, zbir svih x komponenta ova 4 vektora, mora da da x komponentu ovog rezultatnog vektora. I to je da je jednako r1x plus r2x plus r3x plus r4x. I sad, znači, kosinus ovih uglova daće x komponentu tog konkretnog vektora. Što znači da sad r1x jednako je 6 puta kosinus od ugla koji on zaklapa sa posljednjim krakom x-ose. To je ovako ide. 38 stepeni plus 12 puta kosinus od 73 stepeni. Plus 18 puta kosinus od 67 stepeni, plus, znači sad nemamo razmišljati, a da li je plus ili minus. Svakako kosinus od između 90 i 180, 90 i 275 daće minus, plus minus daće minus. I sad, znači ovo su x komponente svih ovih vektora, oni kad se zaberu dobijemo x komponentu tog rezultatnog vektora. I ništa, ovo sad sve radi digitalno. Zove mi bateriju. Koliko ima? Dobra je baterija. 6 puta kosinus od 30 sa stepeni plus 12 puta od 70 stepeni plus 18 puta kosinus 67 stepeni i plus puta kosinus 137 stepeni. Dobijem minus 0.475. Nečega, bilo čega, znači verovatno je ljudskom pitanju. E sad, y komponente, jednako y komponenta prvog vektora plus y komponenta drugog vektora plus y komponenta trećeg vektora plus y komponenta četvrtog vektora. To sve je isto s ovim, samo pišemo sinus. Znači da je ovo sad 6 puta sinus od 38 stepeni plus 12 puta sinus od 73 stepeni plus 18 puta sinus od 67 stepeni plus 24 puta sinus od 131 stepeni. Stepena, kako će. Stepena. I ništa, ovo sada sve digitalno radi posao. Digitalno radi posao, 6 puta sinus od 38 stepeni plus 12 puta sinus od 73 stepeni plus 18 puta sinus od 67 stepeni plus 24 puta sinus od 131 stepeni. Tu je 49.85. Nečega. I sad, R komponenta, njegova dužina je kvadratni koren i zbir kvadratnih korena xy komponente i to sve u korenu. Znači, minus 0.475 na kvadrat plus 49.85 na kvadrat. I to je dalje jednako. E sad, koliki ugao zaklapa, vidite,
X komponenta je veoma mala u odnosu na Y komponentu, to znači manje više ovako negdje izgleda, ovako kada povučete i dobijete, kada to izračunate, 91 stepen u rešenjima. Znači, pošto vidite Y komponente, nalazi se ono u drugom kvadrantu, ali ovo X je jako malo, a pošto je Y veoma veliko, onda to je 91 stepen, normalno da ga zaokružimo. Pošto baš je ovo malo, a ovo je veliko, i onda to znači da je ponio pod uglom od 91 stepen u odnosu na x osu. Tako da, teta x je 91 stepen. Uradili smo već dosta primjera, a ovo je već lagano priča za vas. Hvala što ste gledali, vidimo se sljedećem zadatku.